Ovo je manifestacija koja je dakle posvećena međunarodnom danu seoskih žena i u svim zemljama evropskim se na neki način obeležava ovaj dan. Kod nas je to dakle organizuje se manifestacija ovakvog tipa i ove godine je opština Šid dobila veliku čast i privilegiju da organizujemo ovakav događaj. Dakle, sajam se, odnosno, dešava u ovoj organizaciji opštine Šid pod pokroviteljstvom Zavoda za ravnopravnost polova. Nadamo se da će biti do 200 udruženja žena iz 34 opštine Vojvodine, po nekoliko udruženja iz različitih opština, zatim sa teritorije opštine Šid. Pored toga, bit će upriličen kulturno-umetnički program. Dakle, manifestacija se otvara od 10 časova do 17. Svečano otvaranje najavljeno je za 11 časova, a dalje nastavlja program Kulturno-umetnička društva sa teritorije opštine Šid, zatim koncert muzičke škole Filip Višnjić, bit će koncert iznenađenja, različite igraonice, radionice dece predškolskog uzrasta pod nazivom Učila me moja baka, nastupi naših kulturno-umjetničkih društava, zatim izložba slika sa likovnih kolonija na putevima Save Šumanovića, tako da se nadamo da uz ovakav bogat program i ovaj izložbeni karakter ovog sajma da će posjetioci uživati. Ono što bih ja napomenula vezano je za ovu manifestaciju jeste da je ovo posebna manifestacija koja ima za cilj da na neki način pruži podršku i poštovanje iskaže ženama sa sela koje su nekako nenamjerno možda izostavljena i zapostavljena njihova uloga. One su kao žene veliki nosioci i u proizvodnji, ali nigdje se ne vidi njihovo uloga na tržištu rada, pa je ovo prilika da dakle takve žene izađu, da se međusobno druže, upoznaju i naravno da, kako bih laički rekla, onako unovče ono što znaju i umeju da naprave. Tim povodom pozivamo sve građane, meštane da dođu i da nas posete. Ulaz je besplatan, ako treba i to da napomenemo, tako da dođite, posetite nas od 10 do 17 časova u subotu, 28. septembra.